Pošto imamo ljudske resurse, pošto imamo prirodne potencijale, očigledno je da nešto ne valja u institucijama sistema, u načinu na koji se vodi ekonomija i država i to je ono što bi trebalo podhitno promijeniti i mi se nadamo da će građani Republike Srpske u oktobru donijeti odluku da Republika Srpska krene nekim drugim pravednim putem. Povećanje standarda naših građana, smanjenje i borba protiv siromaštva su prioritet broj jedan Srpske demokratske stranke i smatramo da jedino Republika Srpska koja ima ekonomski rast, koja se razvija, koja otvara nova radna mjesta, ima budućnost da obstane u kapacitetu ovakvom ili nekom drugom u budućnosti. Mi smo ukupne mjere podijelili na nekoliko segmenta i prvi segment je mjera za rastorećenje kućnog budžeta. Naime, vlasti na razne načine i po raznim osnovama stavljaju ruku u džep građana Republike Srpske i na taj način pokrivaju rupe i razna nerezonska i nepotrebna trošenja. Mi ćemo učiniti nekoliko direktnih obećanja sa tačnim rokovima za koji će ta obećanja biti i izvršena. Prije svega krenut ćemo od onoga što se na prvi pogled ne čini mnogo, ali osiromašenim građanima Republike Srpske svakako znači puno, znači ukidanje raznih parafiskalnih uzimanja novaca od građana Republike Srpske, Pod jedan, odmah ćemo ukinuti taksu na brojila domaćinstava u Republici Srpskoj, koja iznosi 10 maraka i to je ušteda na godišnjem nivou svakoj porodici od 120 maraka. Uradit ćemo sve da se ukine RTV taksa ili ukoliko ne bude spremnosti da podrže i ostali faktori koji treba da promjene zakon, Uradit ćemo da građani Republike Srpske ne budu proganjani na sudovima ukoliko ne plaćaju RTV taksu jer je to princip koji važi u federaciji. I građani Republike Srpske u buduće ne treba da finansiraju javne servise u federaciji BHT1 i federalnu televiziju, a ne treba da finansiraju ni ovakav javni servis Republike Srpske koji nije u funkciji svih građana nego pojedinaca i pojedinih političkih stranaka. Smanjit ćemo cijene usluga mobilnih operatora jer su cijene u Republici Srpskoj daleko iznad cijena mobilne telefonije u okruženju. Nije normalno da u Srbiji cijena bude daleko ispod cijene u Republici Srpskoj, a da vlasnik i glavnog operatora u Srbiji i glavnog operatora u Republici Srpskoj bude isti. Ukoliko operatori ne budu spremni da u dogovoru s nama smanje cijene, uvešćemo direktnu konkurenciju koja će ponuditi realne cijene i mnogo bolju uslugu nego što sada građani Republike Srpske imaju. Ukinit ćemo porez solidarnost koje plaćaju preduzeća i radnice preko svojih plata, jer smatramo da je to bio način za punjenje budžeta solidarnosti koji nije primjeren u ovom trenutku. Prije svega ne treba da ga plaćaju ljudi koji imaju ispod prosječne plate u Republici Srpskoj i ne treba da ga plaćaju penzioneri. Ukinućemo povećanje takse za vozila i poreza na oružje koji je posle poplava uvela ova vlada također da bi punila budžet solidarnosti jer su oni pokazali suprotne efekte. Već imamo pojavu da građani Republike Srpske registruju svoja vozila u federaciji i imamo kontraefekat oko ovakvih mjera. Uvešćemo dvije stope PDV-a, nižu na osnovne životne namirnice, i na lijekove, a višu na ono što se podrazumijeva kao luksuzna roba. Prema tome, raspored i teret ove krize mora biti ravnomjernije raspoređen prema mogućnostima i prema sposobnostima građana. Nije normalno da građani Republike Srpske plaćaju duplu cijenu lijekova u odnosu na cijenu lijekova u Srbiji. Moramo napraviti društvo koje će misliti o interesima građana i o građanima koji su sve siromašniji nasuprot malom broju ljudi koji postaju sve bogatiji u Republici Srpskoj. Ovo su kratkoročne mjere koje treba da daju odmah efekat na opiplivo smanjenje opterećenja budžeta građana Republike Srpske i one svakako neće riješiti problem Republike Srpske, ali moraju napraviti zaokret u dosadašnjem načinu razmišljanja i dosadašnjem tretmanu države prema svojim građanima. Drugi set mjera je ono što je najvažnije. A najvažnije u Republici Srpskoj je otvoriti proces zapošljavanja i dati novi impuls ekonomiji Republike Srpske. Svima je jasno Da ne možemo riješiti pitanje siromaštva, da ne možemo riješiti pitanje penzionera, da ne možemo riješiti pitanje zdravstvenog sistema koji je doveden praktično u bezizladnu situaciju ako ne stvorimo uslove da se poveća ekonomska moć Republike Srpske i da otvorimo nova radna mjesta koja prije svega treba da budu u realnom sektoru. I u ostalom, Premijerka Željka Cvijanović je dala najbolji opis ekonomskog stanja u Republici Srpskoj svojom konstatacijom da mi nemamo problem sa izvozom u Rusiju zato što nemamo šta da izvezemo. Mi moramo promijeniti mentalitet našeg društva, moramo proizvodnji i stvaranju nove vrijednosti dati primat i dati prioritet ljudima koji se bavi tim važnim poslom. Dugoračan cilj nam je da sa 8% učešća proizvodnje u ukupnom društvenom proizvodu, kako je to sada u Republici Srpskoj, dođemo na 20% učešća realnog sektora, odnosno proizvodnje u brutodruštvenom proizvodu, kako je to u normalnim zemljama. To neće biti lak zadatak, to bi prevedeno trebalo da znači da bi mi trebali da proizvodemo u Republici Srpskoj dva i pol puta više roba nego što to trenutno radimo. To je cilj koje naše društvo mora sebi da postavi i da pređe od sistema društva koje ne zna od čega živi, društva koje živi na račun zaduživanja spoljnim kreditima u društvo koje treba da živi od svog rada i od stvaranja nove vrijednosti. Obezbjedit ćemo svim preduzećima u Republici Srpskoj iste šanse na tržištu. Svi u Republici Srpskoj znaju da postoji povlašten sloj preduzeća koji su praktično postali monopolisti, iako su u privatnom vlasništvu. Jedna od osnovnih Jedan od osnovnih problema u Republici Srpskoj je razbijanje svih vrsta monopola, a prije svega ekonomski monopol koji praktično čitavu situaciju vuče na dno. Razbijanje monopola ćemo uraditi u roku od dva mjeseca od formiranja nove vlasti. Moramo obezbijediti bolju konkurentnost Republike Srpske prije svega u odnosu na okruženje. Ovdje prije svega mislim na privlačenje investicija kako domaćih, tako i stranih. Svima je poznata situacija da se investitori iz Banja Luke sele u Sarajevo upravo zbog boljih uslova poslovanja u federaciji. Znači, nova vlast u najkraćem roku mora dostaviti set zakona o smanjivanju dađbina i ostalih zakona koji se tiču dizanja prihoda da bi Republika Srpska u prvo vrijeme bila bar isto konkurentna koliko i federacija, ako ne konkurentnija, a u drugom periodu da bude konkurentna i u široj regiji u kojoj se nalazimo. Moramo pokrenuti široke aktivnosti u reorganizaciji javnog sektora i javnih preduzeća. Svi u Republici Srpskoj znaju da su javna preduzeća i javni sektor prenaduvan balon koji u svakom trenutku može pući, a koji je u stvari posljedica želje aktualne vlasti da javni sektor i javna preduzeća stavi u funkciju svojih stranaka, svoju ličnu funkciju, a ne u funkciju svih građana Republike Srpske. U svakom slučaju državni aparat mora slijediti sudbinu naroda. Ako je narodu teško, ako građani žive teško, državni aparat mora prilagoditi svoje funkcionisanje tome i uštede po svim osnovama u javnim preduzećima i u javnom sektoru moraju biti provedene odmah. Ovdje se radi o tome da je realni sektor već duži niz godina u opadanju, znači nova proizvodnja i ono što stvara novu vrijednost je već dugi niz godina u Republike Srpskoj u opadanju. Istovremeno imamo porast zaposlenih i trošenja javnog sektora mi od 2015. godine znači od naredne godine hoćemo da preokrenemo taj trend i da dajemo podsticaj prije svega realnom sektoru da zapošljavamo ljude u realnom sektoru tako što ćemo davati stimulacije realnom sektoru za otvaranje novih radnih mjesta. Moramo obezbediti da se smanjuje u budućnosti jaz između plata prije svega u javnom sektoru i penzija, prosječnih penzija i jedno od naših obećanja je da neće biti podjele plata ministrima dok penzioneri ne dobiju svoje penzije, da neće biti povećanje plata u javnom sektoru, da prije toga ne bude povećanje penzija. Mi ćemo dati prioritet i penzionerima i ostalim kategorijama koje praktično država mora da tretira na poseban način i obrnuti tog stvari. Vlast i država moraju da rade za te kategorije stanovništva, a ne obrnuto kako je to sada slučaj. Pokrenut ćemo proces reindustrializacije prioritetnom rehabilitacijom preduzeća s državnim kapitalom, ali i ispitivanjem ispunjavanja uslova prilikom procesa privatizacije. Vi znate da su mnoga preduzeća privatizovana, a da oni ljudi koji su kupili ta preduzeća nisu ispunili svoje ugovorne obaveze na koje su se obavezali. Vlast mora da obezbijedi organizovan otkup poljoprivrednih proizvoda, dizanje na noge robnih rezervi koji moraju da služe kao tampon zona, odnosno buffer za viškove domaće proizvodnje iz oblasti poljoprivrede, Moramo razbiti uvozničke lobije koji su na nivou Bosne i Hercegovine, pa i Republike Srpske, izrazito jaki i moramo naći način da ne samo postičemo, nego da i da štitimo domaću proizvodnju. Moramo omogućiti i naći način da postaknemo razvoj informatičkog sektora. U Srbiji je taj sektor u nevjerovatnoj ekspanziji, prije svega zbog stručnih mladih ljudi, zbog konkurentnosti njihovog znanja, što znači moramo naći način i da osposobimo i školujemo naše mlade ljude upravo za taj sektor koji je velika budućnost. Ako mogu to uraditi u Srbiji, možemo i mi ovdje. Ne smijemo ostaviti ovakvu situaciju da naši mladi školovani ljudi koji se školuju u Srbiji postanu stručnjaci obavezno tamo i ostaju. Moramo im stvoriti uslove da ovdje rade i ovdje stvaraju novu vrijednost. Iz oblasti financija tražit ćemo uvođenje dvije stope PDV-a, to je već rečeno u uvodu, manja na osnovne životne namirnice i lijekove i veće na robe i usluge koje imaju karakter luksuza. Donijet ćemo novi zakon o maržama u roku od tri mjeseca će biti upućen u proceduru Narodnu skupštinu Republike Srpske. Povećanje prihoda u budžetu obezbijedit ćemo kroz privredni rast, a ne kao što je to do sada bilo uzimanje neselektivnog kredita ili kratkoročno zaduživanje kod domaćih banaka. Smatramo da kroz borbu protiv korupcije možemo smanjiti gubitke i odliv sredstava od 200 miliona konvertibilnih maraka godišnje, Taj cilj ćemo ispuniti u roku od tri godine. Očekujemo da efekti prve godine, znači 2015. budu na nivou 86 miliona, druge godine 155 miliona i treće godine 200 miliona konvertibilnih maraka. Moramo obustaviti zaduživanje za javnu potrošnju i obaviti reprogram postojećih zaduženja. Rok za to je godina dana. Stimulisati državnu stanogradnju, i udruživanje kupaca stanova kako bi pokrenuli građevinsku industriju. Rok za to je osam mjeseci. Moramo reformisati kriterijume za postaje u poljoprivredi. Rok za taj posao je šest mjeseci. Izmijenit ćemo zakon o investicijno-razvojnoj banci kako bi obavili temeljnu analizu i reviziju rada i razbili lanac povlaštenih osoba koji su preko IRB-a crpili Velika sredstva bez namjere i bez mogućnosti stvarne da ju vrate. Neko za taj posao mora da odgovara, velika sredstva društvena su u pitanju i to moramo istirati na čistac. Rok za taj posao je godinu dana. Moramo podići na profesionalni nivo rad agencije za bankarstvo. Svi pitaju kako je bilo moguće da se iznosu desetine ili stotine miliona konvertibilnih maraka iz Republike Srpske, reču vam samo primjer Birča, kako je moguće da Agencija za bankarstvo uopšte ne reaguje na takve pojave i ne primijeti da se radi o nenormalnim stvarima. Znači, evidentno je da je Agencija za bankarstvo u službi ovog i ovakvog sistema i da ne radi u ovom trenutku onaj posao za koji je u stvari i osnovan. Planirali smo smanjenje parafiskalnih nameta, izmjenu uredbe o načinu plaćanja gotovim novcem, smanjenje izveštajnih obrazaca za preduzeća da bi administraciju na neki način olakšali privrednim subjektima, formiranje jedinstvene liste parafiskalnih nameta kako bi napravili jasnu i realnu situaciju u Republike Srpskoj. Treća stvar koja će imati prioritet nove vlasti je borba protiv korupcije i kriminala. I prije svega odmah po formiranju vlasti treba osnovati agenciju za borbu protiv korupcije i stvoriti političke uslove i političku volju za obračun sa korupcijom. Srpska demokratska stranka će otvoriti rat korupciji i kriminalu. To je zlo koje isisava životne sokove iz Republike Srpske. Mi smo spremni i odlučni da se uhvatimo u koštac sa tim zlom. Moramo izvršiti depolitizaciju policijskih organa. Policija je jedan od stubova svakog društva, pa i Republike Srpske. Ukoliko je ona politizovana i ukoliko je ona nepristresna, onda Ukoliko je pristrasna, onda imamo veliki problem sa funkcionisanjem pravne države. Mi prvi zadatak koji ćemo uraditi je da policiju oslobodimo od političkih uticaja i da izvršimo pozitivan pritisak na policiju da radi svoj posao, odnosno da ispituje sve afere kojih je veliki broj u Republici Srpskoj moramo uvesti napokon princip odgovornosti za štetu koju funkcioneri Republike Srpske stvaraju sklapanjem štetnih ugovora po Republiku Srpsku u saradnji sa Srbijom, ispitati pranje novca iz Republike Srpske u Srbiji kroz privatizaciju i kupovinu nekretnina više milionskih vrijednosti. Ovo je samo dio reformi koje treba provesti. Nažalost, veliki posao je pred vlastima, budućim vlastima Republike Srpske. Neophodne reforme koje također treba provesti je reforma javnih financija, reforma zdravstvenog sistema, reforma obrazovnog sistema, reforma pravosudnog sistema i reforma penzionog sistema i socijalnih davanja i još nekoliko oblasti koje ovdje nisam pobrojao. Mi smo jedan narod, treba da bude dobro za sve, a ne samo za nekolicinu onih koji su trenutno na vlasti. Zato moramo promijeniti svijest u Republici Srpskoj moramo raditi za zajednički interes, a ne za lični interes sebe i svojih porodica, kako je to postalo normalno u Republici Srpskoj.